الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم ما بعد sve što je svevišnji gospodar Azza wa Jalla odredio, u tome je velika mudrost. Velika mudrost je u onome što je propisao ljudima i velika mudrost je u ajetima i dokazima koje stvara da bi pokazao ljudima svoju moć s jedne strane i da bi pokazao njima koliko su, njima samima koliko su oni u stvari nemoćni. Uzvišeni Allah kaže: "Oma nursilu bil ajati illa tahwifa." A mi naše ajete ne šaljemo i ne pokazujemo ljudima osim da bi ih time prepali, da se poboje pa da se vrate uzvišenom Allahu. Jedan od načina kojim uzvišeni Allah pominje ljude jeste ajetima, dokazima koje stvara i koje pokazuje ljudima da bi se oni popravili. I da bi bolje radili, da bi ljepše radili. Inna ja'alna ma'al al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Uzvišen Allah hoće da vidi ko će od nas ljepše raditi. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata. Koji je stvorio život i smrt. Da bi ispitao ljude ko će ljepše raditi. Pa je cilj od iskušenja koja uzvišeni Allah šalje ljudima i koji im iskušava, ispitiva upravo to da vidi ko će od njih lepše postupati. Ko će iz tih iskušenja uzeti pouku i ko će biti zadovoljan Allahovom odredbom. I iskušenja nisu vezana ni za vjeru, ni za boju, ni za naciju. Može biti iskušan i musliman i onaj ko to nije. Možda ponekad pri muslimanu da budu iskušenja veća nego pri nepokorniku ili pri nevjerniku. Tu nema pravilnika koga ljudi mogu shvatiti i razumjeti. To je Allahova mudrost, a na čovjeku je da prihvati, da se strpi. Međutim, nisu isti musliman i nemusliman. Čovjek kada se vjernik strpi i na iskušenjima, kakve god prirode da bila, ima nagradu za to na ovom i na budućem svijetu. Za razliku od onoga ko ne vjeruje svevišnjeg gospodara, ko nije spreman da trpi radi njega, ne očekuje nikakvu nagradu i ne vjeruje ono svjetsku nagradu i tako dalje. Razlika je velika. Prolazio je poslanik sa osvijem pored kabura. Žena plaće pored kabura. Pa joj kaže: "Boj se Allaha i strpi se." Kaže mu ovako doslovno: "Gubi se od mene. Tebe nije zadesilo ono što je mene zadesilo." Pa kad je otišao, kada se udalio poslanik sa osvijem, kazali su: "To je Resulullah sa osvijem." Pa je onda bi teško. Nije znala. Pa je došla na vrata, kaže: "Allaho poslaniče." Kaže: "Nisam znala da si ti. Lem arif." Pa joj kaže: "Inneme sabro inde sadmeti luna." Strpljenje je pri tom prvom momentu. I došlo u hadisu koga bilježi imam Buhari u svome sahihu i Muslim također. Gdje Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ma yusibul muslime nasabun, wala wasabun, wala hemmun, wala huznun, wala ezen, wala gammun, hatta šauketu šakuha, illa kefarallahu biha min kataja." Neće čovjeka zadesiti. Ni bolest, ni tuga, ni jad, ni žalost.
ništa, čak i trn koji ga ubode, a da mu kaže Allah za, zbog toga neće iskupiti neke njegove grije. Nešto od njegovih grijeha bit će mu time oprošteno. I treba čovjek da zna da ono što ga je zadesilo, da ga to nije moglo mimo ići. A što ga je mimo išlo, da ga nije moglo zadesiti. Jer je uzvišen je Allah azza wa jalla, kako došlo u hadisu, Abdullah ibn Amr ibn Asa radijallahu anhu, kod muslima u sahihu, kaže, ketab Allahume qadir al-khalq 50,000 sene qabla khalqi samavati u ordu. Zapisao je uzvišen je Allah odredbu svojih stvorenja 50,000 godina prije što je stvorio nebesa i zemlju. Okan aršu, alama. A tada je njegov prijestup bio na vodi. 50,000 godina prije stvaranja nebesa i zemlje je zapisano šta će biti na zemlji, koja će tek doći nakon 50,000 godina. Pa čovjek ne može promijeniti Allahu odredbu i na to ne može utjecati, ali može utjecati na svoje ponašanje u iskušenju i blagostanju. Na to može utjecati i za to će biti pitan. Kako se ponašao, kako se ponio, kakav je tvoj stav bio kada si bio u blagostanju i kada si bio iskušan. Kaže Tavus ibn Kejsan, kaže, slušao sam ashabe poslanika, slušao sam da su govorili da je sve odredba. Da sve što se dešava je odredba. Inna kulle šejin halaknahu. Sve što smo stvorili, stvorili smo kako? Prema odredbi. Bi kader. Sve je po kaderu. Kaže, i čuo sam Abdullaha ibn Omara da je rekao, rekao je poslanik, salasana, kaže, kullu šejin bi kader hatta l'ađzu wal kejsu. Sve je, kaže, po odredbi, čak i tvoja moć, tvoja agilnost i tvoja pasivnost. I to kad si pasivan, mrzovoljan, kad te nije ni do čega. Neko pita šta ti je, ne znam šta mi je, ništa mi se ne mili. I to je odredba. Tako je rekao poslanik. Pa uzvišen je Allah azza wa jalla šalje svoje dokaze ljudima, ne bi li se popravili. Onima koji su čvrsti, da im se poveća njihovo ubjeđenje, u Allahovu snagu i njegovu moć, a oni koji to nisu da razmisle, da je uzvišen Allah svemoćan. I obavijestio nas je poslanik sa osaname u vezi s potresima, da je to, da su, znači, da je povećan broj potresa od predznaka sudnjeg dana. Kako je došlo od Isebu Hureyre kod Buhari u Sahihu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znate komu se a hatta tekthura az-zalazil. Neće nastupiti sudnji dan dok se, prvo kaže, hatta yukbad al-ilm, dok se ne bude uzdiglo znanje, biće znanje uzdignuto. Potom kaže dok se ne poveća broj potresa, potom kaže hatta yataqarab az-zaman, pa će se vrijeme zbližiti, skratiti. Neki kažu učenjaci, približit će se, znači, sudnjem danu. Neki kažu, približit će se pojavi Mehdije. Neki kažu, približit će se tako što će, neće biti bereketa u životu, pa će život izgledati kratko. Neki kažu, skratit će se tako da će godina izgledati kao mjesec, mjesec kao sedmica, sedmica kao dan. Ima različite tumačenja kod islamskih učenjaka. I kaže, hatta tavhar al fitan, i dok se ne pojave neredi na zemlji, neće nastupiti sudnji dan, mora to se prethoditi. Uhata ekun al harđ, al katlu al katl, kaže, i bit će to paušalno ubijanje bez ikakve osnove i povoda. I kaže, o jeksura fikum ul mal hata je fil. I kaže, među vama će se, kaže, ovaj, pojaviti bogatstvo, bit će imetka, toliko kaže, da bit će ga pretjerano mnogo. Pa je poslanik obavijestio o pojavi potresa pred sudnji dan.
I došlo je diskut kod Buhari od Ibn Omara, da su oni kazali, Allahov poslanik kaže, dovi Allaha da nam učini bereket u našem Jemenu. Pa je dovio. I u našem Šamu, pa je dovio. Kažu i u našem Neđdu. Pa kaže, tu su, kaže, potresi i fitneti iz Neđda. I odatle izlazi šejtanski rog. Pa nije dovio. Pa nije dovio zašto? Za Neđd. Naravno, Neđd u ovome hadisu ne misli se na Neđd koji je danas prisutan u Džaziri u Saudijskoj Arabiji, nego se misli na taj sjeveroistočni dio gdje je Irak. Jer je poslanik Al-Saneme, tako učinjaci tumače, Al-Hattabi i drugi, kažu da te se pojavio Musejlama Al-Kezzab, kako kaže Ibn Hibban. To je prva fitna bila koja se odatle pojavila. Kaže, odatle su fitneti, nastaju fitneti. I tu se pojavili sa te strane i džehmije, i mu'tezile, i pojavile se harurije, skupili, jedna sekta haridžijska. Pojavili se behaije, druz. Pojavili se razne skupine došle, fitneti s te strane došli. Tatari su došli sa te strane. Fitneti veliki se pojavili. A to je bila oblast koja je bila, Irak ima irački dio, ima arapski i nearapski, kako kaže Jakut el-Hamovi. Imaju dvije provincije. To je velika oblast bila. Obuhvatala veliki dio Irana, zahvatila današnji Irak i taj dio tu. Nije to naravno tim geografskim granicama kao što je danas. Ali je poslanik pokazao da s te strane doći Deđal. Fitneti. Uvijek je fitneta bilo taj gore sjeveroistočni dio u odnosu na Meku, uvijek je to bilo fitneta. Kufi je uvijek bilo fitneta. I nikoga to nije protumačio da je to Neđd koji je danas dok nije došao šejh Muhammed ibn Abdul Wahab, pa su onda to protumačili, kažu to se odnosi na njega. Neđd, ta oblast koja je centralni dio Saudijske Arabije. Što je batil? To je batil. Batil je što je ulema to drugačije tefsira. Niko nije rekao da se to odnosi na Džeziru. To je jedno. I druga stvar, batil je što ima hadis kod imama Tabaranije sa dobrim lancem prenosilaca i ima druga njegova verzija koja ima lanac koji odgovara Buhari i Muslimovim kriterijima. Da su kazali Allaho posljedniče, kaže, dovi nam za Šam, pa je dovio. Dovi za Jemen, pa je dovio. Kaže, dovi za Irak. Pa je rekao, kaže, s te strane su potresi i fitneti i s te strane izlazi šejtanski rog. Pa je mjesto Neđda spomenut ko? Irak. Jer to isto je različito. Molim? Isto. Isto, jedna oblast. Pa koliko znači uzeti različite verzije hadisa i sabrati na jedno mjesto i onda shvatiti razumjeti hadis. Zato su učenjaci govorili, ne možeš shvatiti hadis dok ga ne sakupiš sa stotinu puteva. Znači, sve što je došlo puteva sakupi i onda shvati razumi hadis. A nemoj ga tumačiti nakaradno onako kao ga niko tumačio. Ne moraš ti voljeti Muhammed ibn Abdul Wahhaba, to je tvoje. To ne ulazim. Ali nemoj cijediti argumente i uvijeti ih, lomiti ih, tako da bi ukazao kako neko nije dobar prema tvojim kriterijima. Kaže, s te strane su potresi fitneti. I došlo u hadisu. Selem ibn Nufejla, koga bilježi imam Ahmed, koji je vjerodostojan, da je poslanik sa osvijem rekao, kaže da će biti senavatu zelazil.
I rekao je u hadisu da će biti godine potresa. I rekao je u hadisu Abdullaha ibn Hawale, koga bilježi imam Ebu Davud, iako hadis ima manu strane hadijskog aspekta, kaže, stavio mi je poslanik sa svoju ruku na moju glavu. I rekao je, kaže, o Abdullah, ibn Hawale, kako ćeš ti, kaže, kako ćeš se ponašati? Ili kako će tvoje stanje biti, kaže, kada bude hilafet u obećanoj zemlji? Kaže, tada se približili potresi i žalosti i tuge i veliki događaj. I kaže, tada će ljudima sudnji dan biti bliži, kaže, nego što je moja ruka tvojoj glavi. A ona na glavi. Pa je pojava potresa, ako smijemo kazati, tako potpuno normalna stvar pre sudnji dan. Zato što nas je o tome obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I to se dešavalo i ranije. Ibn Imad navodi u svome dijelu Šezaratu Zeheb da se 233. hidžreske godine. To je vrijeme pred smrti imama Ahmeda ibn Maina i Saka ibn Rahavoja i drugih učenjaka. Pred smrti par godina. Desio potres u Damasku da je uzdrmao cijeli Damask i da je 2000 kuća srušio. I da je 20.000 ljudi poginulo. Kako su njihovi objekti bili gdje su oni živjeli? Drvo je tako nešto, črpiće nekakve nešto. Nije to bilo nikakve gore spratovi nazidano jedno na drugo. 20.000 ljudi je poginulo. To imam Sujuti spominjen, imam posebnu knjigu koju je napisao u potresima. Zove se Kešful Salsal an Wasfi Zilzal. Spominjao je prvi potres, kaže, bio je na čovječanstvu kada je Kabil ubio Habila. Pa bio je potres kada je Ibrahim alejhi selam trebao da zakolje sina Ismaila na taj dan. Pa u vrijeme Musa alejhi selam, Šuajba, u vrijeme Isa alejhi selam u Šamu, kaže, bio je potres. Kaže, bio je potres u vrijeme kada je krenuo Abraha da sruši Kabu i taj dan je bio potres. I tako kroz generacije, sve spominje kada su potresi bili. A prije njega je pisao, Ibn Asakir je napisao djelo koje zove Elinzar bi hudusi ezilzal. Isto djelo vezano za sve mu su islamski učenjaci pisali. Spominjali kada su bili. I sve što se navodi od poslanika, sa osvijem da su bili potresi u njegovo vrijeme, to ništa nije vjerodostojno. Prvi potres koji se desio u istoriji islama bio u vrijeme Omara. To je došlo u vjerodostojnom predanju. Ibn Bidunija to zabilježilo Kubati, zabilježilo Nuaym ibn Hammad, Fitan i drugi. Da se uzdrmala, kaže Safija, žena njegovog sina Abdullaha. Kaže, potresa se, kaže, Medina u vrijeme Omara, pa izišao ljudima, rekao, kaže, o ljudi, kaže, kako se, ma esra, ma ahdestum, kako ste se, kaže, brzo promijenili, kako ste se, znači, uveli ste razno razni stvari u vašu vjeru. Kaže, još jedan put, ako se ovo vrati, kaže, le ahluđena min bejni althorikom, kaže, ja ću izaći iz Medine, kaže, ostavite vas. Neću biti vaš komšija. Hvala Allahu što nema danas Omara. Ako je on to rekao za svoje vrijeme, što bi rekao za naše vrijeme? A Omer nam je preko potreban, radijallahu ta'ala. Neki učenjaci kažu da ima poseban namaz. To kaže Imam Ahmed, Ebu Seur i drugi. Da ima poseban namaz kad su potresi. U džami. U nečiji džami bježe se iz kako navodi Hadi Han, hanefijski učenjak u svojim fetvama, kaže, bježe ljudi. Ljudi izlaze iz kuća kada su potresi. Kažu, klanja se napolje kao što se klanja namaz za pomračenje sunca. Ibn Abbas je klanio. To je došlo u vjerodostojnoj predaji od Ibn Abbasa. Sahih rivajetu da je u Basri klanjao kao što se klanja namaz za pomračenje. Dva rekiata, na jednom rekiatu dva rukua, dva kijama, dva učenja.
Došao je danas da je to radio. Međutim, imam Šafija i Malik nisu to smatrali ovaj. Smatrali da to nije potvrđeno od poslanika. I nije potvrđeno od poslanika. Ali on to analogno čemu? Ili pripajajući propis pomračenja sunca, kažu to isto, veći je dokaz potres i upečatljiviji nego pomračenje šta? Sunca. Možda može kazati slučajno naišlo tako da se poklopi, nakon toga prođe i završi. Zemlja ne može slučajno se, ne može se dešavati tu ništa slučajno tako. Tu treba snaga i moć. Imam Hakim je zabilježio od Enes ibn Malika. Kaže, ušli smo ja i još jedan čovjek kod Ajše radijallahu ta'ala. Pa je rekao, kaže, majko vjernika, pričaj nam, kaže, o potresima. Kaže, pa je okrenula se. Neće da priča ništa. Pa se je rekao, kaže, majko, pričaj nam. A Enes ibn Malik je bio tu, on je služio poslanika sa 10 godina. Tako, on ima, ovaj, njegov status je poseban. Pa je, kada je on upitao, onda je kazala, kaže, iza istehalnu zina, kaže, kad ohalale nemoral. O iza šeribul humur i budu konzumirali opojna pića, o barebu bil meazif i budu upotrebljavali muzičke instrumente, kaže, rasrdit će se onaj koji je na nebesima. Pa će kazati zemlji, kaže, potresi. Pa kaže, ako se pokaju, to je to. Ako se ne pokaju, kaže, onda će ih uništiti. Upravo tako, uzvišeni Allah želi ljude opominje, a on ima pravo da opominje kako želi i čime želi. Blago se vrme ko uzme opomenu i pouku iz Allahove opomene. Jer to ima priliku ovdje dok je na ovome svijetu. Kada ode više nema. Onda je kasno.